posle godinu dana, ponovno nastavljamo sa revijom malih formi, osma po redu, koja će biti održana od 30. oktobra do 3. novembra. Kao i ranijih godina, trudili smo se da ova revija ima i nekakav smisao, i koncepcijski, i organizacioni, tako da smo se ove godine odlučili za 5 predstava, i ovo mogu da vam kažem koje će to biti predstave. Trudili smo se da u samom izboru imamo predstave za celu našu populaciju, od mlađih, najmlađih, pa do starijih, i nadam se da ćemo ono što su zacrtali kad smo krenuli sa malim formama, da ispunimo i ovo obećanje. Znači, 30. oktobra u 19.30, sve predstave počinju u 19.30. Prva predstava, znači 30. to je komedija Art. Dolaze nam u gosti Lane Gutović, Nebojša Dugulić i Milan Prljeta. Jedna izvanredna komedija i sa tim ćemo otvoriti našu osmu reviju. 31. je predstava Od A do Da, Marijana Mičić i Bojan Perić. 1. nam dolaze isto gosti iz Beograda, izvinjamo se, mnogo se izvinjamo, predstava ili napravljena po svoje vremeno jednoj uspešnoj seriji davnih godina, a ovog puta u podeli su Neda Arnjević i Peđa Stojanović. 2. nam dolazi naš dragi gost, duže vreme nije bio kod nas, Dragan Boža Marjanović sa svojom monodramom Sam protiv NATO. I reviju ćemo završiti sa našom predstavom za Recoja i on će se igrati u sali Narodnog pozorišta. Ove ostale predstave se igraju u sali Doma vojske. A i ono što mogu da kažemo, to je da i pre nego što smo krenuli, veliko interesovanje za ovu reviju. Mi smo se ozbiljno pripremili od početka sezona i u toku godine. Ono što nas ograničava u ovom izboru, a to je prvo što nam je neuslovna sala, znate da to je u Dom vojske, gde nemamo dosta sve one tehničke uslove koje iziskuju za jednu normalnu predstavu, i prilikom samog izbora predstava koja dolaze na ovoj samoj reviji, koji smo ograničili sa tim tehničkim uslovima, i ono što je u startu bilo, to je ta mala forma, znači gde je manji broj ansambla, manji broj glumaca u samom ansamblu i njihovi tehnički, scenografski i scenski uslovi koji nas stavljaju taj neki okvir da prilikom izbora vodimo dosta računa. Nadam se da će ova revija proteći kao i ranijih godina u najboljem redu i sa velikim interesovanjem, da pozivam sve naše sugrađane koji vole pozorište da se ovih dana druže.